1-1 stiže do 2-1. 33-godišnji futbaler postiže svoj 15. gol na fenomenalan način. Kastelaci još jednom nemoćan. I kao da je ponovo kasnije krenuo na tu loptu golman Intera, osjeća se u svakom slučaju to što Julio Cezar ne brani. Antonio Toto, Di Natale, čujete i oficijalnog spikera, dovodi Udineze u vođstvo 2-1. Kastelaci do ove lopte nije mogao. Sjajnih 25 minuta na Friuli.